predsjedniče Markoviću, ambasadorce, ministri, dame i gospodo. Ovo je još jedan u nizu uspješno realizovanih projekata Bosne i Hercegovine i Crne Gore sa Evropskom unijom. Nadam se i siguran sam da ovo nije poslednji, da ćemo u narednim godinama slijediti još većim uspješno realizovanim zajedničkim projektima. Na početku prvo želim da se obratim graničnim policajcima i Crne Gore i Bosne i Hercegovine, i carnicima Bosne i Hercegovine i carnicima Crne Gore. Već više od 20 godina vi zajedno omogućujete nesmetan promet ljudi i roba na ovim prostorima. Omogućujete da naša privreda sarađuje. Omogućujete da naši građani međusobno komuniciraju. Vaš rad u prethodnih 20 godina se odvijao u nehumanim, u lošim uslovima, ali vas nije to spriječilo da uspješno obavljate ove poslove. Ovaj objekat smatrajte kao jedan vid zahvalnosti za to što ste radili u prethodnim godinama. A u moje ime zaista vam hvala što ste omogućili da kontakti robni, putnički, nesmetano se odvijaju između Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Naravno, radite na različitim graničnim prelazima. Ono što vam možemo obećati da ćemo u narednih nekoliko godina se potruditi da i drugi granični prelazi Bosne i Hercegovine i Crne Gore budu onakvi kakvi zaslužuju se u 21. vijeku, sa nadom da kroz neki određen vremenski period nećemo imati potrebu za ovim graničnim prelazima. Ostaje obaveza vlasti i jedne i druge zemlje da omogućuje bolju ekonomsku saradnju. Za uspješnu ekonomsku saradnju neophodna je infrastruktura, neophodni su granični prelazi koji će omogućiti nesmetan i brz prelazak ljudima dobre volje, privrednicima koji žele da uspješno da rade, ali koji će biti prepreka ilegalnim trgovinama koji se bave trgovinom i ljudima i robama. I zbog toga nam još uvijek trebaju ovakvi granični prelazi. Bosna i Hercegovina je apsolutno opredeljena za unapređenje infrastrukture prema Crnoj Gori. Birat ćemo neke teške projekte i gradit ćemo puteve koji su jako skupi sa stanovišta naših projekata, ali u okviru ovog projekta s Evropskom unijom gradit ćemo put od Foče do Šćepan polja, zajedno uključujući i most koji predstavlja zajedničku graničnu liniju, i ja obećavam da ćemo to započeti u narednoj 2021. godini, a naredni granični prelazi bit će, nadam se, dok svi otvoreni do 2024. godine. Dijeleći radost ovog današnjeg zajedničkog uspjeha, ja vam se svima zahvaljujem koji ste našli vrijeme da sa nama podijelite ovaj veliki uspjeh.